rešenje o upotrebi tekuće budžetske rezerve šah klubu Časna Slava, koji su osvojili drugo mesto na državnom prvenstvu. Ovo rešenje o davanju novca bilo svrsishodno. Rešenje o upotrebi tekuće budžetske rezerve mesto zajednici Drona za naknadu kako potrebno za sufinansiranje mera zemlje funkcionacije porodične institucije i stanova na teritoriji grada Pirota. Radimo po sufinansiranju mera javnog poziva za podnošenje prijava za predstavnje stranove zajednice za sticanje statusa kandidata za informaciju i rešenje rokova i rešenje na ovom trećeg rebalansa projektovali smo budžet na 2 milijarde 824 miliona dinara i imamo povećanje od 4,6% u odnosu na prethodno usvojeni budžet, a gledajući inicijalni budžet povećanje 28,3%. Izvršili smo korekciju prihoda i primanja, tako da povećavamo ukupni prihod i primanja za 124,7 miliona dinara. Najveće povećanje po prihod odnosi se na poreze na zarade, koji su uvećani za 40 miliona dinara, porezni prihod za samostalne delatnosti za iznos od 9 miliona, najveću donaciju od 7,3 miliona za realizaciju projekta socijalnog stanovanja i aktivne inkluzije u Pirotu. Imali smo kapitalno ulaganje projektovanje ukupno u iznosu od 2 milijarde 282 miliona dinara i u odnosu na izvorni budžet za 2023. veći je za 82 miliona dinara, odnosno za 3,73%. Planirani prihodi i primanja u 2024. u svojoj strukturi se drže poreske prihode koji čine 79% ukupnih prihoda, neporeski prihodi učestvuju sa 5,9%, dok transferi Republike učestvuju sa 14%. Što se tiče planiranih prihoda od poreza na dohodak, dobit i kapitalne dobitke, oni iznose 1 milijardu 424 miliona, što je 62% ukupnog budžeta. Najveći prihod na koji računamo kao i do sada jeste porez na zarade sa iznosom od 1 milijardu 240 miliona dinara. Isti je planiran na bazi obične naplate u 2023. godini, na bazi nominalnog rasta zarade u gradu, koji je u julu mesecu odnosno na januar mesec ove godine 1,3%, kao i na najavljeno povećanje predloga od zakona o budžetu za godinu, to su povećanje zarada u javnom sektoru od 1. januara za 10%, kao i povećanje minimalne zarade na 47.154 dinara.